الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Znači, hadis glasi kako? Da je Osman radijallahu anhu rekao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam: Ma taganneitu, wala tamanneitu, wala masastu zekari bi jemini, mundu bajatu biha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. U jednom rivajetu. U drugom rivajetu, mundu bajatu ke, kaže prije, kaže, nisam nikada zapjevao. Nikad nije zapjevao. Osman radi za sebe. Ovaj hadis je malo poduži. Rivajet kod Ibn Mađe, ovo ne spominje zašto je to rekao on. Ali Hafiz al-Ajuri u svome delu šerija spominje kompletan događaj. Da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostaloga jednom od ashaba: idi naći ćeš Osmana na pijaci kako prodaje i kupuje dole, trguje znači. Idi, kaže, i obveseli ga sa džennetom. Nakon, kaže, teškog iskušenja i belaja koje će imati. Pa je došao, kaže, našao sam ga tako i tako, pa sam mu rekao to i to, pa je rekao, hoće da vidim, poslanik sam da čuje od njega. Pa je došao, pa mi je rekao, Allah poslanik sam to i to, kaže, Allah poslanik sam, pravdajući se, zbog čega da ga to teško iskušenje pogodi? Kaže, nikada nisam zapjevao. Nikakvog grijeha praktično niti uradio nije. Niti sam, kaže, svoj spolni organ desnom rukom dotaknuo nakon što sam dao prisegu Allahom poslaniku sa sram u rivajetu kod Ažure, nakon što sam tebi dao prisegu. Ovaj hadis, braćo, naćete mnogo u arapskom svijetu, to na predavanju šehovi često spomenu. Kad govori o biografiji Osmana i tako dalje, spomenu ovaj hadis. Mi smo rekli prošli puta koga se bilježi. Pa smo rekli bilježi ga Ibn Mađe, tak? Međutim, unutra ili u lancu prenosilaca nalazi sa Šilt ibn Dinar. Za njega, između ostaloga, kažu hadijski kritičari metrukul hadith. Nam piše na bosanskom metruk al hadith la yuhtaju bihi sanim sana dokan metruk, znači njegovi hadisi odbačeni, la yuhtaju bihi, ništa ne vredi sanim se dokazuje ili leisa bi shay, bez spomena njegovi hadisi ništa ne vredi. Dobro, drugi lanac, sve su sad lanci, ovo je jedan lanac, čist lanac, potpuno, znači, različiti se prenosioci će biti sad u drugom lanac. Drugi lanac bilježi Hafiz al-Ajuri u svome djelu šarija. U njemu se nalazi Abdul A'la. Al-Misawi. Matrukul hadith, isto. Naprotiv, neki su ga ukarakterisali kao lažova. Treći lanac u ovome hadithu bilježi Ibn Abi Asim. Ovo ćemo staviti Ađuri. Treći, znači, Ibn Abi Asim u svome djelu Kitabu sunne. A u lancu prenosilaca se nalazi As-Sakr. Ibn Abdirrahman. Koji je lažu? Tako se okarakterisali.
shodno terminologiji koju smo mi prošli puta spomenuli, ovaj hadith ulazi u koju grupu haditha? Mutawatir ili ahad? Ahad. Koji je od ahad? Imamo tri u ahad. Imamo garib, imamo aziz, imamo mešhur. U koji sad ovaj ulazi? Ovo je najlošiji. Garib. Garib smo rekli da nam dođe definicija. Šta je definicija garib haditha? Dole, braću, kod Neđada, dole neko hoće da nauči, eno, dole imate da kopira sebi 4-5 maraka ko šta djelo. Uvod u tefsirsku i hadijsku nauku, ja ga mislim, nisam ni pogledao od Hadžića, Hanđić, koji je, kako se zove? Nekeć Hanđić. Nije. Mehmed. Sada čeras. Ja. Mehmed Efendi Hanđić. To je djelo, mislim, to je insan koji je jako učen bio. Tako da nema se šta gledati u to, to je unutra što se nađe po ovom pitanju, inša Allahu ta'ala sve. Amaha. Tako da, ko hoće da se okoristi od ovom, ovoj, znači, nauci, neka slobodno dole ode i neka kopira. Jedan ga prenosi. Jedan generaciji. Jedan ga prenosi. Jest. Znači da u, bar u jednoj tabaku, u jednoj generaciji, znači prenese samo jedan prenosilac. Aziz, ako se u jednoj generaciji nađu dvojica samo, dolazi znači preko dvojice. I mešhur ako dolazi preko tri lance ili preko trojice pa preko gore, s tim da ne doseže šta? Motivatora. Dakle, ovaj otprilike ulazi u mešhur. Pazite sada ovo. Hanefijski učenjaci u Sula su mešhur hadith uvrstili, braćo moja draga, u stepenicu koja je između mutevatira i ahada. To je El-Bezdevi navodi u svom usulskom dijelu jednom. Gdje spominje tam i on to brani i tako dalje. Međutim, ono što je ispravno jeste da ahad spada u ovo što smo mi kategorisali i ne može biti nikako između mutevatira i ne znam ja neka tamo da se nađe neka posebna podjela. Znači, mešhur i aziz i garib spadaju ahad. Dobro. Shodno ovome svemu, pogledajte, u ovom lancu se nalazi metruk. Ovdje metruk i lažov, i ovdje isto također šta lažov. Shodno svemu ovome, ovaj hadith ne može biti osim šta lažan. Jel tako? Nije tako. Zato je šejh Albani, rahimahullah, na Ibn Ebi Asimovo djelo Kitabu Sunne rekao da je ovaj hadis ta lažan. Lažan. A mnogi s ovim hadisom, znači s ovim govorima, ljudima nešto hoće da prekažu lijepim, da ljudima bude zanimljivo tako. Međutim, imamo četvrti lanac prenosilaca. Bilježi ga Ibn Ebi Šejbe u svojom Musannefu. Unutra se nalazi Abdullah, znači Musannefu. Unutra se nalazi Abdullah ibn Lahija. Abdullah ibn Lahija. Koji je ovaj sad? Sjećate se koji je? Govorili smo. Jednom su govorili. To je onaj kojima su knjige šta? Izgorile. I nakon što su mu knjige izgorile, njegovi, od njega se hadis više ne prihvataju. Međutim, nije na stepenu ove gornje trojice. Nije na tome stepenu. Znači, shodno ovome, nakon svega, kad kažemo ovaj hadis neće biti šta lažan, nego se kaže da je slab ili veoma slab. Da nema ovoga rivajeta, on bi bio kao što ga je šejh Albani ocijenio kao lažan. Međutim, ovaj rivajet ovdje, malkice ga šta popravlja, Abdullah ibn Lahija nije bio lažov, niti je bio metruk. Nego mu se šta pamćenje poremetilo nakon što su mu knjige izgorile, a mi smo o tome govorili. Jedni kažu mu se poremetilo, i to jeste tako, zbog toga što više nije imao pred sobom knjiga da ljudima govori hadid. Pa su mu podmetali između ostaloga, ako se sjećate, pa je on komentarisao. Podmetali su mu
onaj knjigu, pa bi rekli, to svi, ti si nama, kaže, to sve govorio što se u toj knjizi nalazi, pa bi on tu knjigu uzeo pa čitao, pa bi ga, znači, hafizi upozorili na to. Jedni kažu da mu se poremetilo pamćenje zbog toga što su, što mu, što se, znači, taj događaj dogodio kod njega. Požar je, znači, bio uzrok da se kod njega poremeti pamćenje. Međutim, ono što je ispravno jeste šta? Da su mu knjige izgorile, nije imao više prilike da se vraća na ono što je zapisivao dok je bio još od onih koji su tražili hadith. To je po pitanju ovoga hadith. Je li ovo sad jasno? Sad idemo na jednu drugu stvar. Sjećate se da smo rekli onih pet uvjeta da hadis bude šta? Ispravan. Prvi je šta? Spojenost lanca. I ti slavo senedi. Drugi je šta? Pravednost. Ravije ili prenosioca. Treći je preciznost. Doktorali. Četvrti, šta je Ademu, što zove da ne postoji šta nastranost u samome hadisu. I peti, da nema šta skrivenu. Mahana. Dobro. I pojasnili smo kada se spušta, ovo je da bude lana šta? Prihvatljiv isprava. Ne smije biti, znači, prekid u lancu prenosilaca. Pravednost ravije. Ne smije prenosilac da bude od onih koji javno čini velike grijehe ili da je od onih koji čine novotariju određenu. I ne prihvata se hadis određenog novotara ukoliko se sam hadis kog on prenosi poklapa sa njegovom novotarijom. Jeste ovo razumjeli? Znači, prihvata se od novotara. Ona vrsta haditha koju on prenosi, pogotovo koja je suprotna novotariju koju on čini. Ovo govori su o akidetskim novotarijama. Govorit ćemo nekad kasnije ovim preciznije. Preciznost prenosilaca, mi smo o tom govorili. Preciznost potpuna i preciznost krnjavost. U toj preciznosti, pamćenju. Sjećate se kad smo govorili o tome. Nepostojanje, znači, nastranosti u hadithu. Šta ovo znači? To znači da može hadis nama biti vjerodostojno prenesen, da je lanac prenosilaca spojen, da su pravedne ravije, da se u njemu nalazi potpuno precizni, recimo precizni prenosioci, hajdi. Međutim, njemu se suprotstavlja isti takav hadis vjerodostojan, gdje je spojen lanac prenosilaca, gdje su ravije pravedne, a preciznost je na većem stepenu. I onda se kaže za ovaj hadith gdje su prenosioci na manjem stepenu, a suprotstavlja se hadithu kojeg su prenijeli prenosioci koji su na potpunom stepenu preciznosti, kaže se ovaj hadith se suprotstavlja vjerodostojnijem hadithu i onda se on smatra kako šazom nastranim, po njem se ne postupa. I toga imate određeni broj u knjigama haditha. Gdje insan koji nema ovoga znanja i ne može da istraži, često padne u klopku i radi po hadithu koji je šaz, ne znajući da postoji hadith na tu tematiku koji se suprotstavlja tom hadithu, koji je od njega šta vjerodostojniji. U redu. I da ne postoji skrivena mahana u hadithu, kako u samome lancu, tako u samome metnu, ako budemo stigli očeras, samo ćemo se dotaknuti. Dobro. Sad ću vam navesti jedan hadith. Koji je obilježen imam Buhari. Kaže imam Buhari. Ovo hadith obilježen imam Buhari, osume sahiju. Koji ćemo uzeti?
Kaže Buharija, piše nam Abdullah, koji je rekao, obavijesti nas je Malik. Kaže Malik, od Ibn Šihebe. Ibn Šihab od Muhammeda Ibn Džubeira. A on od svog oca. Gdje kaže, sami'tu Rasulallah s.a.v. Čuo sam poslanika sallallahu sallam qara'a fil maghrib bit turi, da je na akşam namazu učio suru Tur. Ovo je rivajet kod imama Buharije. E sad, da vi nemate ovoga sad, da ga bilježi imam Buhari. Kako vi znate sad da je ovaj hadis vjerodostojan? Da bi znali da je hadis vjerodostojan, morate sad sve ove prenosioce analizirati. Od Buharije do Allahu poslanika sa osvima ih petorica. 1, 2, 3, 4, 5. Lanac ovaj od Buharije do Allahu poslanika sa osvima ima koliko ljudi? 5 ljudi. I ovo je njegov lanac. Abdullah je povjerljiv. Malik, Malik ibn Anas. Hafid, imam, ne pita se za njega. Ko je Ibn Šihab sad? Zna li ko od vas? Ibn Šihab. A jeste čuli za Zuhrija? E, Zuhri, to je Zuhri. Zuhri. Povjerljiv. Muhammed ibn Džubeir isto tako povjerljiv. Kaže on od svoga oca. Ko je ovaj otac njegov? Džubeir, Džubeir. Ha? Njegov otac zove se Džubeir ibn Matija. Mutija. I on je bio šta? Ashab. Sad shodno ovome vi imate šta lanac prenosilaca riješen, jel? Jel tako? Ja. Ali ja ću reći, nije riješeno. Mene brine ovo. Han. Ove dvije čestice. Malik an ibn Šihab, ibn Šihab an Muhammed. Ovo mene brine. Ove čestice od upućuju našta mogućnost čega? Tedlisa ili prevare. Obmani u hadijskoj nauci. Međutim, pošto je ima Malik bio od onih koji nikada tedlisa koristio nije, ovo smo odmah šta? Riješili. Imam Zuhri nikad tedlisa koristio nije. I onda smo isto također ovo šta? Riješili. E sada bi znali jel koristio, nije koristio, vraćate se na njihove biografije. I kritički osvet islamskih učenjaca, da li su bili od modelisa, nisu bili od modelisa. Mi ćemo donijeti knjigu o modelisa drugi put, inšallah. Sad nam ostaje samo šta, pošto skrivene mahane, nema unutra u lancu prenosilaca. Skrivena mahana može da bude u lancu, može da bude gdje? U sadržaju. Sad nam je ostao samo šta sada? Ovaj sadržaj, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme na akşam namaz učio suru Tur. Ovaj hadis se ne suprotstavlja nikakvom hadisu po ovom pitanju. To znači, šuzuz u njem ne postoji.
nastranost. Također, u njemu ne ima nikakve, ma baš nikakve skrivene mahali u samome sadržaju haditha, što se smatra onda da je ovo hadis šta? Sahih. Potpuno se sahih. I onda hukm ovome hadisu kaže, onda obavezno postupanje u ovome hadisu. Između ostalog, Allah poslanik sa sremu učio i druge sure, ali učio je sigurno na akšamu suru, suru po. Dobro. Pošto smo sad ovdje kod Malika, da li neko od vas zna islamski učenjaci kada govori o lancima prenosilaca spomenuli su takozvane najčistije lance i najispravnije lance i također su spomenuli jedno od najslabijih lanaca. Da li neko od vas zna, večeras ćemo spomenuti najispravnije lance, koliko ih otprilike ima i jedno smo govorili, ako se neko sjeća od vas. Spomeni ovako na desu smo čini. Prvi. Jeste Zuhri od Salima od Ibn Omera. On od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Zuhri, rekli smo sad, Salim, to je sin Abdullah ibn Omer, Ibn Omer jeste Abdullah ibn Omer. I ovo je govor imama Ahmeda i Ishaqa. Drugi, Ibn Sirin, Ibn Sirin. Ko je Ibn Sirin? Muhammed Ibn Sirin. Ova ide lanas preko Alije, samo sjećam se ja post koji je odjedno žalije Ibn Sirina. Inšallah. Treći dolazi, i ovaj govor, ako se ne varem, Ali ibn Medinić. Treći dolazi preko Al-A'meša. On od Ibrahima. Ibrahim Nehaj, on od Alkami, a on od koga? Abdullah ibn Mas'uda. Četvrti dolazi preko Zuhrija, a on od Ali ibn Husayna, a on od Husayna, ibn Aliye, a on od Ali, a on od poslanika. Peti, ovo je govor Jahije ibn Ma'ina, treći. Ovo dole govor ibn Abi Shejbe. I peti dolazi preko Malika, on od Nafije, a Nafije od Ibn Omer. A Ibn Sirin od
Ovo su takozvani najispravniji lanci prenosilaca. Kada zapamtite ovo sve, taj lanac automatski kada nađete kod Buharije, kod Buharije, nađe se još jedan ili dvojica. Ili kod imama Tirmidije, također jedan ili dvojica. Kod imama Malika se zna naći samo jedan. Prethodni ovaj hadis koji smo spomenuli. Imam Malik ga bilježi u Muvetti, ovaj prethodni hadis. Da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio suru Tur. Imam Malik ga bilježi u svojem Muvetti, kaže Malik. Malik kaže, pričao nam je Zuhri, odmah Zuhrija. Ili Ibn Šihab. A on od Muhammed ibn Džubeira. A on od svog oca. Između Malika i poslanika koliko imamo ljudi? Trojica. A kod imama Buharije? Petorica. Vidite. Također ga bilježi sa istim lancem prenosilaca Abdurrezak. Abdurrezak ga bilježi i kaže, pričao nam je Ma'mer od Zuhrija. Pasta, kod njega. Abdurrezak u svojemu sanetu kaže, Ma'mer od Zuhrija, od Muhameda, od njegovog oca. Koliko je kod njega? Četvorica. Ovdje dvojica, kod Malika dvojica, kod Abdurrezaka četvorica, a trojica, kod Malika trojica, kod Abdurrezaka četvorica, a kod Buharije koliko? Pet. Buharija ima ovdje šta najduži lanac prenosilaca. Najkraći ga ima Malik. A zatim šta? Abdurrezak. I kad hoće neko da pamti neko hadijsko djelo sa lancima, pamti koje prilike što bi rekli mi? Predstavljaj, uvjetu pređe. Primjera bi. Ko ima mogućnost pamćen lanac, točin postoji metodologije načina pamćenja hadijsa, ona se kreće. Zapamti se Buharija, pa se zapamti, znači, razlika koja je Buharija kod muslima, zatim se pamti nakon toga razlika koja se nalazi kod imama Tirmidije, zatim razlika kod Ebu Dauda. To je olakšano, znači, pamćenje onaj hadijeta. Doći, kad neko želi da lance sve, onaj što bi rekli mi, onaj ima na mjestu, kreće s onim kraćim lancima i to je takozvani onaj lanac koji je, ima svoju veću težinu i svoju veću vrijednost. Kod imama Malika je najkraći lanac prenosilaca po pitanju hadijskih dijela. Zatim je tu Abdurrezak, zatim je tu Ibn Abi Šejbu Musanefu. Onaj, naćete mnoge lance kod Buharije koji su preuzeti preko imama Malika. Također, mnogi lanci koji se nalaze kod Ibn Abi Šejbe u svome Musanefu, ima muslimi preuzeti od Ibn Abi Šejbe u svome Sahihu. I tako dalje. La havla wa la kuvvete illa billah. Ibn Sirin od Ubejde. Ubejde. E, ovo su znači ti otprilike lanci koji su najispravniji i koji kad dođete do njih zapamtite ove prenosioce i ono što je prije njega olakša ogromnog posla prilikom... Če je peti? Ovaj dole. Malik Nafi' ibn Omer. Ja, tri. Njega je Buharija smatra Buhari. Buhari ga smatra najispravnijim. Ovaj gore Zuhri od Ali ibn Huseina, od Husein ibn Ali, od Ali radijallahu anhu, smatra ga najvjerodostojnijim, najtačnijim ibn Abi Šejbe. Ameš od Ibrahima, od Alkame, od Abdullah ibn Suuda, smatra ga Jahj ibn Ma'in. A ibn Sirin od Ubejde, od Ali ibn, ono od poslanika sam smatra ga onaj Medin. Ali, jest ibn Medinić. I gore, znači Zuhri od Salim, od ibn Omera, smatra ga imam Ahmed i Ishak. To su najispravniji lanci prenosilaca. Je li ovo u redu? Kako zapisao? Hrtu, ja sam vam zapamljeno. Ulička je naj. Ulički čas. E, idemo samo.
da mi samo da spomenem. Slab hadis. Slab hadis. Slabost hadisa može da se ogleda kako u samome lancu prenosilaca, također može da se nađe i u metnu. Kako u lancu, tako i u metnu. Malo ćemo krenuti sa lancem. Lanac, kao lanac, može da se, po pitanju slabosti, prekid, može u njem prekid, zahir takozvani, ili koji je vidan i spoljiv. I može da bude prekid koji je šta? Hafi, skriben. Sad svaki od ovih ima svoje podjele. I o njima ćemo ako, inša Allah, govoriti u našem sljedećem druženju, jer sad ako bi počeli, zahtijevam da pojašnjenje svako od njih. Gore imaju 4, dole imaju 2. A vjerujte mi, takozvani prijed koji je vidan ili spoljiv, za mnoge koji možda čak i poznaju ovu tematiku, zna biti nekad komplikovan. Odnosno, oni koji su početnici u ovome i oni koji nisu ušli toliko u ovu tematiku, onaj zna svoj prekid koji je vidni prekid, zna se kod njih da bude komplikovan i on ga spregleda ili ocijeni ga ili smatra ga ispravnim. Doći ima skriveni prekid, zahtija više pažnje, o tom ćemo govoriti inša Allah, tada, našem sljedećem grupu. Ima ko šta pitati, podajme pitanje. Prekid se misli na ovo an. A, nije. Prekid može da bude... Nema nikako sereda. Da nema nikako sereda. Da samo spomeni se od Allahu poslanika, kaže, rekao je Allahu poslanik, s.a.v. Ili da ti spomeni samo ima ashaba, on od poslanika, s.a.v. Kako se ovo zove? To zove se El Muallak. I to imam Buhari navodio s ome sahiju često. Znate, mu'alaqat, poznata njegova mu'alaqat u Bukhari, da on nekad na početku poglavlja, eto, vratite se na prevod, kaže, prenosi se od Ebu Hurere radi Allahu inda Allahu poslanih sallahu sallam, rekao to. A zatim on tom govoru ne navede sened, ne navede lanca prenosilaca nikad. Taj hadis znači, nedostaje mu čitav jedna vrsta prenosilaca nedostaje. Međutim, nekada taj hadith imam Buhari spomene u svome istom tobljenu na drugom mjestu, a nekad ga ne spomene nikako, samo ono što je spomenuo onda. Ali to ne znači da je taj hadith šta? Neispravan. Nego drugi islamski učenjaci u hadithskoj nauci ga zabilježili svojim djelima sa kompletnim lancem prenosilaca. To je tako zvani hadith al-muallak. O tome ćemo govoriti. Onda imate mursel, i to ćemo. Onda imate mu'dal, imate munqati'a. To su takozvane 4 vrste, spomenut ćemo svaku od njih. Na osvrt dole imate prekid koji je skriven, može da bude šta? Modelles, hadis modelles. I može da bude onaj mursel hafi. Mursel koji je skriven. I to ćemo šta da pojasnim našem sljedećem druženju. Ima nešto koje pitanje?